Delegacija Ministarstva privrede na čelu sa ministarkom Anđelkom Atanasković boraviće danas i sutra u službenoj poseti Bratislavi povodom održavanja poslovnog foruma Slovačka Srbija i 10. zasedanja Mešovite komisije za ekonomsku saradnju između Republike Srbije i Slovačke Republike. Kako je navela ministarka Atanasković, rast industrije i ulaganje u infrastrukturu glavni su pokretači ekonomskog razvoja koji su omogućili Srbiji da nastupi kao jedan od regionalnih lidera u privlačenju stranih investicija. Ministarka je rekla da veruje da će održavanje poslovnog foruma doprineti uspostavljanju nove i daljim unapređenjem postojeće poslovne saradnje Srbije i Slovačke u različitim oblastima. Ovom prilikom ministarka Anđelka Atanasković je održala i bilateralni sastanak sa Richardom Sulikom, potpredsjednikom vlade Slovačke Republike i ministrom privrede, a tokom dvodnevne posete Bratislavi sastaće se sa slovačkim investitorima u Srbiji i predstavnicima udruženja Srba u Slovačkoj.